Ovo je globalno sedište američke tehnološke korporacije NCR u Atlanti. 10% zaposlenih se nalazi na drugom kraju sveta, u Srbiji. Trenutno su raspoređeni na tri lokacije u Novom Beogradu. Međutim, kada ova zgrada bude otvorena sledeće godine, njih preko 4000 bit će pod jednim krovom, u najvećem NCR kampusu u Evropi. Da izaberu Beograd pomogla je srpkinja Marija Živanović-Smith, visoko rangirana u upravi NCR korporacije, ali i prednosti koje Beograd ima, veliki broj visoko obrazovanih kadrova i pomoć države. Investicija od 90 miliona pomognuta je sa 14 miliona evra od strane vlade Srbije.